الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, neka su salavat i selam na našeg poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alihi wasallam, na njegovu častnu i čestitu porodicu, na njegove ashabe i na sve sljedbenike dina Islama sve do sudnjega dana. Neka je selam, to jest Allahov mir na sve ovogodišnje ramazanske postače. Draga braćo, cijenjene majke i sestre, voljena omladino. Danas je evo petak, 29. dan Mubarek mjeseca Ramazana, 1441. hidžretske godine. Nalazimo se evo u posljednjem petku u ovom Mubarek mjesecu. Iz tog razloga naš današnji džumanski ders posvetit ćemo ispraćaju najodabranijeg mjeseca u hidžretskom kalendaru. Vidite, draga braćo, cijenjene majke i sestre, voljena omladino. U Ramazanu je satkano mnogo dobra. U njemu je pokornost uzvišenome Allahu Đelešanuhu primljena, dove uslišane, grijesi oprošteni, a džennet jedva čeka da primi sve one koji su se Ramazanu radovali i koji sada žale za njegovim odlaskom. U dijelu Durratun Nasihin se spominje da džennet čezne za četvoricom, to je za onim ko uči Kur'an, za onim ko čuva svoj jezik, onim koji obskrbljuje gladne osobe i onim koji posti mjesec Ramazan. Uzvišeni Allah Đelešanuhu jednom prilikom razgovarajući sa Musaom alaihi salatu wasalam rekao je da je ummetu Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam darovao dva svjetla kako im ne bi naudile dvije tmine. Musa alaihi salatu wasalam je upitao, ja Rab, koja su to dva svjetla? Allah Đelešanuhu je odgovorio, to su svjetlo Ramazana i svjetlo Kur'ana. Onda je Musa alaihi salatu wasalam na to dodao, a koje su to dvije tmine o gospodaru? Allah Đelešanuhu je rekao, tmina u kaburu i tmina na sudnjem danu. Draga braćo, cijenjene majke i sestre, voljena omladina. U jednoj od predaja poslanika alejhi salatu vesselam stoji sljedeće. Kada nastupi sudnji dan, pojavit će se ljudi krilati poput ptica, pa će letjeti iznad džennetskih perivoja. Jedan od džennetskih čuvara će ih upitati, ko ste vi? Mi smo iz ummeta Muhammedovog sallallahu alaihi wasallam. Čuvari će ponovno upitati, jeste li polagali račun? Reći će nismo. Oni će upitati drugi put, a jeste li prešli sirat čupriju? Odgovorit će nismo. Pa kako ste onda dospjeli na ove položaje? Oni će odgovoriti, robovali smo Allahu tajno na dunjaluku, pa smo i na Ahiretu u džennet dospjeli tajno. Od Omera ibn Hataba učimo da je poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam rekao, kada se jedan od vas u ramazanskoj noći probudi, pa se preokrene s jedne na drugu stranu u postelji, melek mu rekne, kum barakallahu fike wa rahimekallah, ustani, Allah te blagoslovio i smilovao ti se. Ako ustane s nijetom da klanja namaz, za njega moli postelja govoreći, Allahu, daj mu postelju uzdignutu. A ako obuče odjeću, ona moli, gospodaru, podaj mu džennetsku odjeću. A ako obuče nešto obuće, obuća moli, gospodaru, učvrsti mu noge na pravome putu. A ako uzme posudu, ona moli, gospodaru, daruj mu džennetsko posuđe. A ako uzme abdest, voda moli, gospodaru, očisti ga od grijeha i pogrešaka. A ako ustane i klanja namaz, njegova kuća rekne, gospodaru, učini njegov kabur prostranim i svjetlim i povećaj svoju milost na njega. Allah ga tada pogleda pogledom milosti i rekne mu, dok mu se on obraća dovom, o moj robe, od tebe je dova,
od nas je uslišenje. Od tebe je molba, a od nas je udovoljenje. Od tebe je traženje oprosta, a od nas je praštanje. Mnogi muslimani tokom ovog mubarek mjeseca Ramazana lišavali su svoje bokove postelje. Noću su ustajali, uzimali abdest. Uz redovne klanjali su i dodatne nafila namaze i na taj način tražili su Allahovo zadovoljstvo. Danju su postili, čuvajući oči i uši, jezik, stomak i ruke od grijeha. Hranili su postače te su svojim imecima pomagali Allahovu vjeru i vjernike na način da su udjeljivali vitre i zekijat. Zato oni kao takvi zaslužuju Allahovu dželešanuhovu neizmjernu nagradu. Doista, istinski vjernici žale za odlaskom Mubarek mjeseca Ramazana, kao što za njegovim odlaskom žale i nebesa i zemlja, ali i sva duhovna bića koja znaju njegove vrijednosti i njegove odlike. Od Džabira se prenosi da je Muhammed alejhiselatu vesselam jednom prilikom rekao: kada nastupi zadnja noć Ramazana, rasplaču se nebesa i zemlja i meleci zbog onog što je snašlo ummet Muhammedu. Neko je upitao: Allahov poslaniče, a šta je to što zadesi ummet te noći? A on je odgovorio: odlazak Ramazana je musibet zbog toga što su dove u njemu uslišane, sadake primljene, dobročinstva umnožena, a kažnjavanje odgođeno. U ovom mubarek džumanskom vremenu, to jest u ovom mubarek ramazanskom danu, kada Allah dželešanuhu odvraća ljude od džehennemske vatre, mi molimo uzvišenoga gospodara da očisti naša srca, da ih očisti i da ih zbliži i da nam daruje još mnogo ramazanskih dana koje ćemo nastojati proživjeti na način sa kojim će on uzvišeni biti zadovoljan. O uzvišeni Allahu, zahvaljujemo ti se na ovome i na svakome drugome Ramazanu i danu u kojem zemljom hodamo i tvoja nebesa promatramo i tvojim stvaranjem se divimo. Hvala Allahu jednom i jedinom, apsolutnom gospodaru svih svjetova, na trenutku kada smo se rodili, kada smo prvi put zaplakali, kada smo svijet svojim očima ugledali, kada smo čuli majčin glas prepoznali, kada smo na noge stali, kada smo progovorili, kada smo se prvi put nasmijali, kada smo se sami vode napili, kada smo svojom rukom sebe nahranili, kada smo svoje ime spoznali, kada smo prvi put šehadet izgovorili, kada smo prvi harf iz Kur'ana naučili i kada smo prvi put nogom u mekteb kročili. Neka je hvala svemogućem Allahu, gospodaru svih svjetova, na svim nimetima koje vidimo i koje ne vidimo, za koje znamo i za koje ne znamo, koji su prošli s vremenom i koji će tek doći. Hvala Allahu na svemu što znamo i što ne znamo od blagodati koje ne možemo nabrojati, jer ih je toliko koliko je trenutaka u našem životu, koliko je pokreta u našem prstu, koliko je pogleda u našem oku, koliko je sekundi, minuta, sati, dana, noći, godina i decenija u našem vijeku. Hvala ti svemogući Bože na blagodati zdravlja prije bolesti, na blagodati života prije smrti, na blagodati bogatstva prije siromaštva, na blagodati radosti prije tuge. Hvala ti milostivi Allahu što si nam preko poslanika i svoga miljenika Muhammeda alejselatu vesselam u ovom odabranom mjesecu u kojem se nalazi najodabranija noć koju se ti kadrom nazvao, poslao Kur'an da nam bude svjetlo koje će razgoniti tamu u svijetu mraka, otkloniti zabludu u ljudskim dušama i nadvladati zlo u korist dobra. Hvala ti Bože što smo bili u prilici da dočekamo još jednu noć kadr,
u kojoj se utvrđuje ono što je bilo i određuje ono što će biti. Bože milostivi, budi prema nama milostiv na ovome i na vječnome svijetu. Sačuvaj nas svake bolesti i svega drugoga što nam stoji na putu naše sreće, radosti, ali i Tvoga zadovoljstva. Pomozi nam, o Allahu, da čuvamo i sačuvamo sebe i svoju porodicu u dinu islamu. Gospodaru naš, očisti naša srca i zbliži ih, daruj nam puno Ramazana koje ćemo sprovoditi u Tvome zadovoljstvu. Uzvišeni gospodaru, tako ti Tvoga poslanika i miljenika, Muhammeda a.s. i hurmeta najodabranijeg mjeseca Ramazana, odstrani od nas zulum, zavist, neprijateljstvo i sve grijehe i poroke. Budi nam zaštitnik i uputi nas i održi nas na pravome putu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afve fa'ufu anna. Allahu moj, ti si onaj koji prašta i plemenit si. Voliš da praštaš, pa i nama oprosti. Allahumma amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.